Prema podacima lokalnih turističkih organizacija, u Crnoj Gori trenutno boravi 33.000 turista, što je gotovo 3 puta više nego lani, odnosno za trećinu više u odnosu na 2019. godinu. U crnogorskim hotelima odmara oko 15.000 turista, odnosno 2 puta više u odnosu na prethodnu godinu, dok u privatnom smještaju boravi oko 18.000 gostiju, što je 3 puta više u poređenju sa 2021. godinom. Najviše turista boravi na Budvanskoj rivijeri, a gotovo sve crnogorske opštine bilježe 2 do 3 puta veću posjetu u odnosu na isti period prethodne godine. Kada je riječ o strukturi turista, ona je raznovrsna. Pored domaćih gostiju koji u velikom broju provode praznike širom Crne Gore, u našoj zemlji trenutno odmaraju i turisti iz regiona, Francuske, Velike Britanije, Švedske, Finske, Holandije, Njemačke, Mađarske i Turske, a također primjetan je i značajan dolazak crnogorske dijaspore koja tradicionalno praznične dane provodi u Crnoj Gori. Prvih dana maja očekuje se i uplovljavanje nekoliko kruzera u luku Kotor, a gosti koji će posjetiti našu zemlju posredstvom kruzera u najvećem broju su iz Zapadne Europe i Sjedinjenih Američkih Država. Pored uspješne promocije Crne Gore na emitivnim tržištima i otvaranju ka nekim novim tržištima, ono što nas ohrabruje u pogledu uspješnosti predstojeće sezone je i dobar booking koji Crna Gora bilježi u ovom trenutku. Prema informacijama turističke privrede, u narednom periodu očekujemo organizovane grupe turista iz Izraela, Poljske, Velike Britanije, Luksemburga, Mađarske i Francuske. Također, ove sezone bit će aktuelno i tržište Skandinavije i Kazahstana sa kojima imamo izuzetno dobru aviopovezanost, a ono što je novina je da smo od ove godine po prvi put direktnim letovima nacionalne aviokompanije povezani sa Češkom, što će sasvim sigurno doprinijeti boljoj posjeti i sa ovog tržišta. Prema informacijama hotelijera, pored tržišta Poljske koje sam već pomenula, primjećeno je i veće interesovanje iz ostalih baltičkih zemalja kao što su Letonija, Litvanija i Estonija, a sasvim je izvjesno da ćemo ove godine biti destinacija za odmor i turistima iz Turske i Njemačke. Ono što je jako dobro jeste da imamo i pozitivne trendove kada je u pitanju cruising sezona. Prema podacima Lučke kapetanije Kotor, do kraja avgusta očekuje se dolazak više od 250 kruzera. Također, tradicionalno očekujemo veliki dolazak turista iz regiona, na prvom mjestu iz Srbije i Bosne i Hercegovine, a dobre najave imamo i iz ostalih susjednih zemalja kao što su Albanija, Kosovo i Slovenija. Nacionalna turistička organizacija u saradnji sa lokalnim turističkim organizacijama sljedeće nedjelje počinje sa realizacijom roadshow kampanje u svim većim gradovima regiona, a krajem maja očekuje nas učešće na Evropskom sajmu kongresne industrije IMEX-u u Frankfurtu. Pored toga, u narednom periodu gostit ćemo medije, influencere i turoperatore iz Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država, Skandinavije, Izraela, Luksemburga, Slovenije i Srbije, koji će imati priliku da se neposredno upoznaju sa aktualnom ponudom destinacije.